Ako mogu ja kratko, znači što se tiče grada Vukovara, grada heroja i svega ostalo. 1991. godine ja kao branitelj bio sam u Iloku kada je onaj Stradin zapaljen u selu Ćelijama u Vukovaru i sve ostalo. Mi tada, sami Bog je pomogao znači da su uspjeli obraniti jer da je grad Vukovar pao, onda bi pao i Osijek i sve ostalo, možda ne bi bilo Hrvatske. Što se tiče gospodine Rade Leskovca i njegova 3 prsta, to je nedopustivo, ali zato nije kriv Rade Leskovac, nego je kriva hrvatska vlada koja nije dostavila dokumentaciju Haškom tribunalu, pa ova trojka koja je oslobođena ili minimalne kazne dobili i sada kažu da imaju dokumentaciju da će mi procesuirati. Nećemo mi ništa procesuirati, radi se o izdajama, treba suditi izdajicama, a njemu poručujem, neka digne ta 3 prsta ispred mene, ja ću mu otkinuti sva 3, ostaće samo 2 da može dići Viktorija. Pa nemojte na agresiju, tako je, nije naglo, to je tako. Gospodine Bebiću. Nema pravo. Vrlo kratko. Vukovar je izdan grad, Vukovar je hrvatska sramota, a najveći krivac za Vukovar je, ja mislim da se zove doktor Franjo Tuđman. I nije HDZ. točno, kolega Bebiću, nemojte pričati. Da nije bilo doktora Tuđmana, ne bi bilo slobodne i nezavisne Hrvatske države. Grad Vukovar, gospodo draga, to su riječi Antona Tusa i onih koji su bili tada načelnici glavnog stožera koji pričaju, koji su se krasno uključili u obranu Hrvatske. 1991. godine Hrvatska nije bila priznata, imali smo 50.000 hrvatskih dragovoljaca koji i dan danas nisu ostvarili svoja prava. Dobro, gospodine Rojs.